Ambasador Sam Fabrici je najavio skori dolazak u Beograd visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu i bezbednosnu politiku Federike Mogherini, koja će predstaviti godišnji izveštaj. Za kraj meseca je najavljena i poseta predsjednika Evropskog saveta Donalda Tuska u okviru priprema za samit u Sofiji. Predsjednik Aleksandar Vučić i ambasador Sam Fabrici su razgovarali i o stanju dijaloga između Beograda i Prištine, koji se vodi pod pokroviteljstvom Evropske unije.